video obeležit ćemo pesmom, igrom, stihom od 5. do 9. augusta. Treći deo je festivalsko pozorište Prkos u saradnji sa Domom kulture od 29. augusta do 2. septembra. Zbog festivalskog jubileja dani filma će imati retrospektivni karakter. Tokom festivalskih dana imaćemo priliku da vidimo filmove studenata Akademije umetnosti i kako su filmom izražavali, pripovedali i podnosili izveštaj svetu. Filmska radionica, nepoznata istorija filma, pokazat će kroz neka, danas skoro nepoznata filmska dela, kako se jedna tehnička atrakcija, zahvaljujući maštovitim ljudima, polako obličila u ono što nazivamo filmskom umetnošću.